Prema izvještaju o izvršenju budžeta općine Kladanj za 9 mjeseci, koji je razmatran na sjednici općinskog vijeća, ostvareni su prihodi u iznosu od oko 3 miliona konvertibilnih maraka. U odnosu na planirani budžet, riječ je o ostvarenju od 54,16%. Ukupni rashodi i izdaci su ostvareni u iznosu od oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Na sjednici je razmatran i prijedlog odluke o dopuni odluke o administrativnim taksama i tarifi općinskih administrativnih taksi. Sva ona fizička lica koja prvi puta osnivaju neku obrtničku djelatnost ili sličnu djelatnost u trgovini ili u ugostiteljstvu oslobađaju se općinskih administrativnih taksi. Na taj način općina Kladanj direktno potpomaže razvoj malih i srednjih preduzeća na području općine Kladanj. Vijećnici su razmatrali i informaciju o stanju u oblasti predškolskog, osnovnog i srednjeg obrazovanja po završetku školske 2016-2017. godine, kao i o upisu učenika u prve razrede osnovnih i srednjih škola na području općine Kladanj u školskoj 2017-2018. godini. U prve razrede osnovnih škola Kladanj i Stupari upisano je 100 učenika, a u prvi razred mješovite srednje škole Musa Ćazim Ćatić upisano je 56 učenika.